Javno preduzeće Železnice Federacije Bosne i Hercegovine u skladu sa svojim operativnim planom krenulo je u rekonstrukciju tri kružna prelaza pruge Tuzla-Doboj. Riječ je o pružnim prelazima na području grada Lukavac. Prvenstveno se to odnosi na ulicu 8. marta u naselju Bistarac, gdje je praktično zabilježen veći broj saobraćajnih nezgoda. U sklopu radova na osiguranju putnih prelaza svjetlosno-zvučnom signalizacijom sa polubranicima bit će izvođeni i radovi na rekonstrukciji kolosiječne rešetke. Na tri pružna prelaza na području općine Lukavac počela je ugradnja automatskih rampi i svjetlosne signalizacije kojim očekujemo da se podigne značajno sigurnost saobraćaja preko pružnih prelaza. Posebno je zanimljiv ovaj prelaz drugi u Lukavcu, to je dakle prema benzinskoj pumpi uzrač Kopeks, gdje smo imali nekoliko teških saobraćajnih nesreća i mislim da je ovo značajan dan za Lukavac. Zahvaljujem se na saradnji Željeznicama Federacije sa kojim smo zajednički delegirali ovaj problem i godinama govorili o njemu. Evo, dočekali smo da se na terenu radi i vrlo brzo očekujemo da automatski sistem počne da funkcionira, čime će grad Lukavac dobiti funkcionalnije prelaska preko pruge i mislim da će na neki način bolje izgledati čitavo to rješenje nego što je danas. Pružni prelazi u Federaciji Bosne i Hercegovine spadaju u kategoriju rizičnih područja kada je riječ o sigurnosti saobraćaja. Iz preduzeća Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine naglašavaju da su svi prelazi adekvatno obilježeni, ali da nisu u potpunosti zadovoljni podrškom nadležnih upravitelja cesta u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer održavanja prelaza najviše zavisi od Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine. Sigurnost saobraćaja u Bosni i Hercegovini jedno je od najsloženijih pitanja zbog komplikovane strukture nadležnosti i minimalnih novčanih sredstava koja se izdvajaju za unapređenje kvaliteta. Posebno je kritično stanje na pružnim prelazima u Bosni i Hercegovini, koji su na određenim mjestima nedovoljno obilježeni i naglašeni, zbog čega je povećan rizik od nesreća. Broj saobraćajnih nesreća na jednom od pružnih prelaza u Lukavcu, poput naselja Bistarac, kao i njihov nerijetko tragičan izvod, jedan je od problema sa kojima se dugi niz godina susreću građani grada Lukavac, posebno nakon što je povećana frekvencija vozila u gradu. Postavljanjem automatskih rampi i svjetlosne signalizacije poboljšala bi se sigurnost saobraćaja prilikom prelaska pruge u gradu Lukavac.